Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju završili ajet Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Pa su me neka braća pitala poslije predavanja o teštidu na ijake. A to nam je promaklo da kažemo, ako čovjek kaže ijake na'budu o ijake nesta'in, a nije teštid stavio na ja, pa da kaže ijake na'budu o ijake nesta'in, u tom smislu bi se znači onda promijenilo značenje. Jer je jedno slovo izbačeno. To imamo dva ja koja su se sastala i stopila u jedno, pa na njemu dolazi teštid. U protivnom si jedno slovo izbacio, pa bi značilo, jer se kažeš samo tebe obožavamo, značilo bi Allahu sunce tvoje obožavamo. Pa bi izmijenili značenje, znači u potpunosti. To nije znači ciljano, je li tako? Ni iz daleka, niti to odgovara, znači to je u suprotnosti sa osnovnim i primarnim postavkama šerijata. Pa ne smije čovjek kažati ijake, ijake nabud. Nego morate što staviti ijake nabud o ijake nestajin. Ovaj ajet veličanstven ijake nabud o ijake nestajin. O njemu smo govorili, kazali da je faktički znači sav Kur'an sadržan u njemu i da su sve ostale knjige sadržane u tom ajetu. To je znači primarni cilj od stvaranja ljudi, uspostava znači robovanja stvoritelju ili tebarake u teala. I šehol Islam Ibn Kajim je o tome napisao, braću knjigu, koji je nazvao Medaređu Salikin, Bejne menazili i jake nabudu o jake nestain u tri toga. U jednom ajetu je napisao knjigu koja ima preko 1600 ili 700 stranica. Rahimahullah ta'ala. I to može Ibn Kajim. I onaj koji je poput Ibn Kajim. A malo ih je takvi. Pa vidite u našem tefsiru koliko smo mi zulum učinili o ome šta? O ome ajetu. Ali takva je razlika između, je li tako, učenjaka i miskina koji dođu nakon nje. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Ihdina siratal mustaqim. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže, ovo je blagodat velika, da mi tražimo od našeg gospodara da nas uputi pravim putem. I tu odliku koju je dao nama, nije dao drugim ljudima. Ja beni Israil, uzkuru ni'meti allati an'amtu alejkum. Uzkuru ni'meti allati an'amtu alejkum, wa anni fadaltukum ala l'alamin. Sjetite se moje blagodati, o Izraeličani, koju sam vam podario. Pa kaže uzvišeni Allah, sjetite se moje blagodati njima. Sjetite se šta? Moje blagodati. A za nas kaže stvoritelj tebareke ve teala, fezkuruni ezkurkum, spomenite me, ja ću vas spomenuti. Sjetite se mene. Za njih kaže sjetite se moje blagodati, a za nas kaže sjetite se mene. Pogledajte kolika je razlika između ovaj dva ummeta. Pa je pripadno, znači, ovome ummetu velika blagodat. I čovjek treba da je ponosan, znači, što je pripadnik ovoga ummeta, bez obzira na iskušenja koja ne ilazi, bez toga ne može, ko želi bez iskušenja i bez ispita i bez provjera, morat će baciti ono što mu je u ruci. A to je žeravica koja se zove Islam.
Ihdina sirat al-mustaqim. Čovjeku je potrebnija uputa. Da ga Allah uputi, ihdina sirat al-mustaqim, znači uputi nas na pravi put. Čovjeku je potrebnija uputa nego hrana i piće. Bez hrane i pića može dan, dva, tri, četiri, pet, koliko nužda bude. Međutim, bez upute ne može treptaj oka. Pa je uputa, znači, za čovjeka najbitnija. I ovo je ono što pripada robu. Podijelio sam fatihu između, ili namaz, jeste se na fatihu, između mene i moga roba, na dva dijela. Pa kada odavde, kada kaže ihdine sirat al-mustaqim, to je iak nabudu, iak nesta'in, taj ajet podijelio. Pola pripada gospodaru za ođer, pola pripada robojima. A nakon toga sve pripada čovjeku. Uputi nas na pravi put. Pa kaže gospodar za ođer, u hadisi kudsi i mome robu pripada ono što traži. I nećeš jednim harfom dobiti koji je u fatihi, a da to nećeš dobiti. I pogledajte kolika je mudrost za uzvišenje Allah objavi u sur i da nas obaveže 17... Kad bi ti se sjetio da 17 puta dnevno Allahu kažeš uputi me na pravi put? Pa prođe ti i mjesec dana da ideš Allahu ruke da te Allah uputi. Doviš me tako, kad se auto pokvari, kada nemaš za kiriju, kada je potreba nekakva doviš, ali da se sjetiš ti sebe i da kažeš gospodaru moj uputi me na pravi put, jer sve će ovo biti proći. Ne bi sebe sjetio, nego uzvišeni Allah te obavezao te da sebi moraš dobiti. Samo. Blagodat uzvišeni Allah prema robovima. I robu, znači, pripada ono što traži. Došlo je u hadisi kudci od Ebu Zera, radijallahu ta'ala, kod muslimu sahihu, da je poslanik, sa osram rekao, kaže uzvišeni Allah. Jer hadisi kudcija, kod definicije u hadisa je ono što kaže poslanik, sa osram, da je rekao uzvišeni Allah. To je hadisi kudcija. A hadis je ono što je poslanik, sa osram, činio, rekao, činio ili prešutao, odobrio. A hadis kudsi, znači razliku tome da kaže poslanik, rekao je uzvišeni Allah. Došao je hadis kudsi da je uzvišeni Allah rekao: Ja ibadi kullukum dalun ila men hedaytu. Robovi moji, svi ste u zabludi osim one koje ja uputim. Fastahduni ahdikum. Tražite od mene uput, kaže, ja ću vas uputiti. Tražite od mene uput, ja ću vas uputiti. I onda čovjek bude neupućen. Nije živ bio, to si sam sebi, sam si sebi to uzrokovao, ti si tako htio. Da se od Allaha traži uput, Allah bi to uputio. Fastahduni ahdikum. Tražite od mene uput, ja ću vas uputiti. I ovdje u Fatihi, pogledajte kako je Fatiha došla. Prije nego što tražiš od Allaha nešto. Kod nas je tako dova? Desilo ti se nešto, ne znam. Bilo koje prirode iskušenje, odmah, Allahu dragi pomozi, Allahu dragi izliječi me, Allahu dragi olakše, Allahu dragi... Pogledajte Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahmanir-Rahim, maliki yawmiddin, iyyake na'budu. Sve pohvala Allaha, spominjanje njegovi lijepi imena i svojstva, zahvala njemu. I nakon toga kažeš: Ihdina sirat al-mustaqim. Kad nešto tražiš, iako je to što tražiš vjerske prirode, prvo Allaha pohvališ i njemu zahvališ i onda šta? Tražiš. Kad dođete kod čovjeka koji je bogat i pravite džamiju, idite sad obilazite trgovce, obilazite ove biznismene, Allah te poživio, mi smo čuli za tebe, čuli smo da si dobar čovjek, beznarežljiv, da si dosta toga, da si hajda velikog uradio, mnogi te hvale, pisalo je o tebi u novinu, i nekakav uvod napraviš i onda kažeš: mi bismo trebali, eto, ostalo je još završni radovi u džami, trebalo bi nam nešto. Već ljudim s vrata, prije nego što ga poselamiš, da kažeš: treba nam još 5000. Ne, to nije etika. Onda je to ovdje u Fatihi, kako nas uzvišeni Allah uči da ga pohvalimo i onda tražimo. To je edeb dove. I zato detike dove da čovjek prvo Allahu zahvali, donese salavat na poslanika, i onda šta? Došlo je u hadisu od Alija, radi Allahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu rekao, kaže: kullu du'ain mahđub hatta yusalla ala nabi. Kaže, nijedna se dova neće primiti dok se na salavat na poslanika ne donese.
neće dova biti primljena dok ne doreše salavat na poslanika. To je edeb dove. Ovaj hadis je prenešen kao riječ Ali, radi Allahom je prenešen kao hadis. Šejh Albani ocenio je kao hadis vjerodostojnim i došlo je kao riječ Ali je vjerodostojno i došlo u jednom hadise, kaže, dok se ne donese salavat na poslanika, salavat na njegovu porodicu, ali taj rivajet nije ispravan. Nego je došlo da se donese salavat na poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u protivnom je dova, dua mahđub, ima hijab, neće biti primljen. Pa je to od etike dove. To je od etike dove. Ihdina sirata mustaqim. Ihdina. Uputi nas. Govorimo o džematu. O džematu govorimo. Uputi nas. Kao što smo govorili, jel tako, prije toga smo spomenuli šta? Iake na nun, na tebe obožam, mi, za džemat musliman, ili džemat braću rahmet. Kaže poslanik sa Allah, kaže, al džematu rahmet, vol furkatu azam. Džemat je rahmet, a cjepkanje i razjedinjavanje je azam. Svaki čovjek država za sebe. Svako selo država za sebe. Svaki grad država za, ne znam. Ne može to biti. Muslimani dok ne budu, znači, jer muslimani ne mogu uspjeti nego kao cjelina. I zato pogledajte od početka Kur'ana, Elhamdulillah Rabbil Alamin, do minel džinnati wan nas. Gledajte, uglavnom se sve prožima kroz džemat, kroz zajednicu, kroz jedinstvo. Kur'an, to su ciljevi šerijata. Upućuje ljude da budu jedna cjelina, da budu jedinstveni. I zato došlo u hadisu kada čovjek dovi, i kada dobije svome bratu, da iznad glave mu stoji melek, kaže o leke bi mislihi, i tebi isto to. Ti dobiješ svome bratu, ponekad dobiješ mehanički. O tako, dobiješ mehanički. Izgovaraš riječi, ali ako srce nije prisutna, takva dova ne prolazi. Međutim, melek ne dobi mehanički. Melek kaže i tebi isto to. I zato je neka ulema govorila, kada hoćeš sebi da dobiješ, dobi svome bratu. Sebi doviš nečim, dovi svome bratu, jer onda tebi dovi melek. Naše dove, takve su kakve su. Allah zna je li tako stanje ljudi. Međutim, melek tebi dovi. Pa pogledajte šta znači jedinstvo. Ti doviš svome bratu i ubiđeniji da će ta dova biti tebi primljena više nego kad samo sebi doviš. Iako čovjek, naravno, ne treba sebe zaboraviti u dovi. Nije to cilj da uvijek dovi drugima, da dovi sebi, ne. Nego čovjek kada spominje dovu, treba spomenuti sebe prije drugim. Da kaže, Allah mi se smilovao i tebi. Allah se smilovao meni i tebi. Sebe staviti prije toga. Jer te niko nije bitniji od tebe. Mi smo spominjali da u Fatihi imamo 6 imanskih šarta. Rekli smo, prvih 5 smo spomenuli, tako? Kazali smo, neki spomenuli direktno, neki spomenuli indirektno, znači može se zaključiti to. I ostao nam je šart koji? Kada? Ostao je 6. šart. Šart kadera. Šart kadera je, i kazali smo svakako da ima tu, da imaju sve 3 vrste šta, teohida. Elohija, urububija, sve sve imamo sifatno, tako. O tome smo govorili. Nećemo se vraćati više na ono što smo pričali. Ostao je šart kader, odnosno rukn kader. A to je sadržano u riječima ihdine sirata mustaqim, uputi nas na pravi put. Odredi nam odredbom svojom da budemo šta na pravo. Jer odredbu mijenja kako je došlo od Isu, dova. A dova je od kadera. Pa čovjek treba dobiti. I zato samo nesretnik da dobiti. Kaže, jahi, šta ću mi dobiti ako mi je određeno? Što ću dobiti ako mi je određeno? Dobro, ja te pitam. A šta ti je određeno? Ti ne znaš šta ti je određeno. Ne znaš šta ti je uzvišenje Allah određeno. Po toj logici ne trebaš dobiti za ženu. Jer ne znaš, jer ovaj Allah ti je odredio i te završio. Pa je kader spomenut u ihdine siratel mustaqim, ihdine, ili kader.
A kadar kod ehlu sunnata vol džemata je sredina između kaderija i džebrija. Je tako? Između onih koji kažu čovjek je prisilen i radi bez svoje volje i onih koji kažu ništa određeno nije. Mi smo tu na sredini. I tako ehlu sunnet često bude na sredini između dvije krajnosti. Po mnogim pitanjima. Ehlu sunnet uvijek se nekako nađe u sredini između murđija i haridžija. Između kaderija i džebrija. Uvijek je nekako ehlu sunnet na toj sredini. I to je taj srednji put. Dok si skrenuo, znači s tog puta otišao si, znači u jednu od krajnosti. Ihdine siratal mustaqim, puti nas na pravi put. Hidajet, imamo nekoliko vrsta hidajet. Imamo prvo hidajet, opći hidajet, na osnovu koga funkcioniše kosmos. To je opći hidajet, opća uput. Za koju uzvišeni Allah azza wa jalla kaže وَلَّذِي قَدَّرَ فَهَدَى. Onaj koji je odredio, pa uputio. Da može sve funkcionisati svojim tokom. Pa vidite ljude koji Allahu širk čine i ne vjeruju da sve funkcioniše svojim tokom i njihov život i priroda sve svojim tokom ide. Pa je uzvišeni Allah uputio i to je opća uputa bez koje ne može, znači ne mogu ljudi nikako, ne mogu ljudi, jeli, opstojati. Kada je Firaun rekao, Femen rabbukuma ja Musa, ko je vaš gospodar o Musa, ko je? Kale rabbuna alladhi a'ta kulle shay'in khalqahu thumma hada. Ko je vaš gospodar? Kaže, naš gospodar je onaj koji je oblik svemu dao, potom uputio. I pogledajte, i biljni svijet, i životinski svijet, i kosmos, sve je, znači, upućeno, to je ta opća uputa, bez koje, znači, ne može postojati nikako čovječanstvo. Imamo drugu uputu, a to je uputa za koju uzvišeni Allah kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ti upućuješ na pravi put. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme upućuje na pravi put. I upućuje na pravi put ulema. I upućuje na pravi put obični ljudi koji znaju nešto o vjeri i znaju to pojasniti, dostaviti ljudima. Oni su upućivači. I to nije u koliziji sa ajetom inneke la tehdi men ahbebt, te ne možeš uputiti koga ti voliš, koga bi ti želio uputiti. Nije u kolizi. Jer se prvi ajet odnosi na uputu pojašnjavanja i dostavljanja i pozivanja. A drugi se ajet odnosi na uputu prihvatanja i ustrajnosti na tome putu. Ovaj drugi ajet, to je o Allahovoj ruci. Značenje drugog ajeta, ti ne možeš uputiti koga hoćeš, znači da prihvati i da mu to srcu, znači ovaj, na srce legne i da on to voli i da to živi svojim životom, to je Allahov uput. Ali uputa pozivanja, to znači posjeduje svako ko poznaje, znači nešto ili o svojoj vjeri. Uzvišeni Allah kaže wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, i kaže ti njih u istinu zoveš na, pozivaš ih na pravi put, u smislu čega? Ko će mi kazati? Pozivanja, pojašnjavanja. Ti njih pozivaš u pravi put, govoriš im i objašnjavaš i dokazivaš i to je tvoje. Ti nemaš, znači, ništa mimo toga. Pa je to, znači, druga znači, vrsta, druga vrsta, jeli, upute. A ovdje kada mi dovimo ihdine sirata mustaqim, koja je to vrsta upute? Treća. Smo spomenuli treću? Do treće ćemo doći. Prva, ovi druga. Reci. Molim? Nisam čuo. Prva vrsta upute. Znači, ako kažemo da je prva vrsta upute, mi od Allaha tražimo da nam pojasni. Da nam on to objasni. Da nas on poziva. Tražimo to? Tražimo od Allaha da nas učvrsti na tome putu, ha? Jer pojašnjavanje je došlo preko poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ovo kada kažemo ihdine siratal mustaqim, ti nam daj da zavolimo, znači, tu put našim srcima i da ustrajemo na tom putu dok tebe ne sretnemo
na šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To je značenje, znači, kada kažemo ihdine siratel mustaqim. I vi pogledajte priču Ebu Taliba i Salman al-Farisi. Ebu Talib pod njega poslanik, molio ga, nije htio primiti islam. I preselio kako je preselio. Dok je Salman al-Farisi bio, došao, hodao oko poslanika, sallam, kaže, digni mi, kaže, Allaho poslaniče. U stvari, Allaho poslaniče je sallam zaključio da on želi da mu digne svoju košulju, svoju odjeću, da on vidi pečat poslanstva. Pa kad je digao, došao čovjek, prevalio gore i brda i planine da dođe da se uvjeri. A ovaj pored njega nije primio islam. Pa je, znači, uputa u Allahovoj ruci, mi tražimo da Allah da nas uputi na pravi put, to jeste da istrajemo na tom, da istrajemo na tom putu. Dobro, sve ove upute koje smo spomenuli, one se tiču dunjaluka. Upute. Znači, ove upute, ove dvije vrste uputa, one su vezane, znači, za ovaj svijet. Imamo jednu treću vrstu upute, a to je uputa koja se tiče ahireta. Koja se tiče ahireta. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Alladine kutilu fi sabilillahi sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum al-jannata 'arrafaha lahum." Oni koji budu ubijeni na Allahovom putu, Allah će ih uputiti. Allah će ih uputiti. I prilike će njihove poboljšati i uvešće ih u džennet koji im je pojasnio, se jehdihim i daje. Pa će ljudi koji budu ulazili u džennet, ulaziti kao što znaju svoje kuće. Na dunjalu. I bolje od toga. Je li neko od vas otišao i prošao kroz kapiju tuđu pod komšije i prošao kroz dvorište i prišao vratima i svjetlo drugačije i vrata i pokucao da ti otvara? Jedino ako je li veselio negdje cijelu noć. Pa došao. To je drugo. Govorimo o čovjeku da pogriješi svoj dom. To se nije, da tako. To se ne može desiti razumom, je li obdarenom čovjek. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Ebu Sejid al-Hudri, ako ga bilježi imam Buhari u svome sahihu, kaže: tako mi onoga u čiju lice je moja duša. Svako od vas će bolje poznavati svoju kuću u džennetu nego što je poznavao kuću u dunjavu. Ulaziš u džennet. Ne treba ti niko govori. Jasno ti ko dan. Ti kada ulaziš od tako kroz čaršiju, ideš švamo, prolaziš, ne znam, do Butmira, gdje si već nastanjen, žmireći možeš doći. U džennetu ćeš svoju kuću bolje znati, neće ti nikom morati pokazivati. To je ovo. وَعَرَّفَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. I on će uvesti u džennet, pa im je pojasnio, znači, put šta? Do tog, jel, do tog dženneta. U ovo čovjek mora vjerovati. Za ovo treba vjerovati. Treba imati. Za ono što nas je obavestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čitam danas novinama jednim. Ja ne otvaram to nešto za sad, čitam i na bajin se sudim, nego neko naleti nešto zanimljivo, pa se valja pročitati. Jedan imam dao famoznu izjavu. Da će ruka čovjeka koji se samo zadovoljava biti trudna na sudnjem danu. I sad je to kod novinara predmet, tako, čuđenje. Kako će to ruka biti trudna na sudnjem danu? To je stvar imana. Tvoje stvar imana da ti vjeruješ u nešto o čemu te obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A nije, znači, stvar ukusa. Može li to biti, ne može li to biti, u takav način, sad ćeš ga i poreći. I džennet, i džehennem, i postojanje meleka, i džina, i šej, bilo čega, sve možeš poreći. To je stvar da vjeruješ. Iako da je hadis daif. Hadis nije vjerodostojan, naravno. Da će ruka čovjeka biti trudna na sudnjem danu. Svi hadis koji su došli o samozadovoljavanju, koji brane samozadovoljavanju, ima Meduri, ima svoje djelo koje se zove Stuska, i govorio o tome, navodio hadise, svi hadis koji su došli su batili. Ne ispravljaju nas. Hadis da će zatrudnita ruka, da je proklet onaj ko ženi svoju desnicu, da sedmerici Allah na sudnjem danu neće oprostiti, neće ih pogledati, neće ih očistiti, jedan od njih koji oženi svoju desnicu. Razno razni, znači, hadisi koji su došli u pogledu zabrane
samo zadovoljavanje, oni nisu potvrđeni od poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Međutim, islamsko učenjanstvo zaključuje na osnovu općih značenja ajeta, je li tako, ajeti, je li tako, sura Al-Mu'minun i sura Al-Ma'arij, u kojima se spominje, je li tako, فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Imaš pravo na svoje supruge, a ko bude i robkinje, a onaj ko bude tražio mimo toga, on prelazi granicu, pa kažu čak i ruka. Ima hadis da je Allah uništio jedan narod koji se igrao sa svojim spolnim organima, misle da samo zadovoljno. Međutim, to se hadisi batil daif. I ništa potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer u tom kontekstu. Ali tebi, ti ne znaš je li to potvrđeno, ti koji tamo pišeš, novin, ti ne znaš je li to potvrđeno. Ti si to svojim razumom šta? Osudio. Trebaš se uvjeriti, pa ako se kaže na sudnjem danu da će čovjeku koji sluša muziku biti sipan, tečno olovo u uši, tvoje nije da ti kažeš kako to može biti, hoće li, ako je poslanik, ako je to nije potvrđeno, naravno, taj hadis je daif. Ali ako je potvrđeno, ne treba da prihvatiš. Iako je muzika zabranjena. Znači, to ne znači ako je hadis daif, da je muzika dozvoljena. Ne, muzika je zabranjena. Ali čovjek ne treba, znači, žuriti sa osudom prije nego što provjeri. I nije dozvoljeno, naravno, jel, samo zadovoljavanje čovjeku, to je zabranjeno, kod izrazite većine islamskih učenjaka, i bilježi imame Duri u svom dijelu Zemulivat da su Ibn Abbas i Ibn Omar smatrali da će to zabranjeno, haram. Dva najveća ashaba, najučenija ashaba, smatrali znači to zabranjenim, znači, i to došlo vjerodostojnim putem. I sve što se navodi da ashaba da su bili na putu nekada bez žena, da su se samo zadovoljali, sve to batili, ništa nije potvrđeno od ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i oni su puno čišći i veći učeni od toga da čine takve prestupe. Radi Allahu ta'ala anhu ecmaîn. Dobro, nije to tema našeg predavanja. Mi se vraćamo na šta? Na hidajet. Kazali smo ima hidajet da će uzvišeni Allah uputi ljude kada uđu u gdje? U džennet. Ulaze, znači u svoje domove. To je hidajet u džennetu. U džennetu. Ima, nažalost, za te ljude, za drugu skupinu, ima hidajet i u džehennemu. Uzvišeni Allah kaže, tebareke ve teala, uhšuru alladhina zalemu وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Kaže, sakupite one koji su zulum činili i njima slični i ono što su obožavali mimo Allaha i uputite ih putem koji u džahennem vodi. Fehduhum, hidaje, fehduhum ila sirat al-đahim. I uputite ih, znači, to je uputa, znači, ljudima koji se nisu pokorili uzvišenom Allahu džel, pa će biti na sudnjem danu isto tako upućen, uzvišen Allah nikome ne preporuči. Kako će biti vjernici upućeni u džennet, tako će biti zulumčari upućeni, jeli, u džehennem. Ihdine sirat al mustaqim. Uputi nas sa pravi put. Pravi put je, braćo, put koji spaja dvije tačke. Najbliži put koji spaja dvije tačke. Imamo ovdje jednu tačku, imamo ovdje. Nema nego jedan pravi put. Ovo sve vam doli za knjige okolo, to ništa nije pravi put. Pravi put je od jedne do druge. Najbliži put koji spaja dvije tačke, to je pravi put. To je u arapskom jeziku pravi put, tako je opisan. Znači, najbliži put i najsigurniji put i najkraći put koji te vodi do zadovoljstva tvoga gospodara. E to ti tražiš upati. Ne tražiš put nekakav, što ljudi kažu, samo da je meni negdje u džennet, samo da mi je ući, vallaj, nek ti bude, amin, ja rob, uđeš, vjernih traži te deus. A to je taj sirat al-mustaqim. To je pravi put, znači, koji te vodi izravno, znači, do Allahovog zadovoljstva, te barake, o te amin. Tariq, ko je bio na hađu, slušaj dole, tariq. Tariq je put. Otvori mi put da prođem. Tariq je put, ali ne mora biti pravan, i ne mora biti da te nužno vodi do cilja. I zato nije rečeno ihdine tariq al-mustaqim, nego ihdine sirat al-mustaqim. A sirat je ono što je, znači, pravo, put, a mustaqim je ravan koji direktno vodi
istikamet, taj strajnost, pravo, znači vodite do Allahovog tebareke ve teala zadovoljstva. I ovdje kada čovjek kaže ihdine sirat al mustaqim, ovo je naredba gospodaru. A kada niži naređuje više, onda je to dobro. To je među ljudima tako. Kako onda kada je pitanje gospodara? Ti kažeš svome šefu, šefe, povećaj mi platu. To nije naredba. Nego to je znači šefe, molim te, može li nešto više? To je značenje riječi. Ali kažeš povećaj mi platu. Naredio sam ti njemu, ne možeš naređivati. Iako znaš da od te molbe dove nema ništa. Ali ti doviš, tražiš, je li tako? To je molba. A kad kažeš gospodaru ihdina, ihfir li, rabbi ihfir li, oprosti mi naredba, to nije naredba da ti možeš narediti gospodaru, nego je to naredba od niže ka višem je u stvari dova. Uputi nas, znači na pravi put, da ustrajemo na tom putu i da ostanemo čvrsti. Praćo, koliko ljudi krene pravi put, vidiš? I završi, subhanallah, konačnice ti ljudi, skoro sam imao jedan slučaj, da Allah bude na pomoći. Čovjek nakon upute, nakon preseli u najgorem stanju u kome čovjek može preseliti. Ne, može se svakome, međutim, ne bi sada da govorim kako i šta je bilo, to je izmed njega njegovog gospodara, ali je to zločin prema sebi, da tebi Allah pokaže pravi put, omili ti iman i nakon toga ti samo pređeš, znači i budeš gori nego što si nekad bio. Pa pomozi nam gospodar naš da ustrajemo na tom putu, uputi nas na taj put i daj nam bolje i snage i uspjeha da mi ustrajemo znači na tom putu dok te ne sretnemo. Ovdje, znači, od ovoga ajeta je dova nama samima. I od velike Allahove blagodati jeste to da nas pouči kako ćemo mi nama sebi samima dojiti. Ti doviš sebi samo, pa ponekad ne znaš kako bi, pa se zapetljaš, pa ne znaš šta bi rekao, kako bi dovio. Uzvišeni Allah ti kaže, dovi robe moj ovako, uputi nas na pravi put. Pa ti doviš sebi čime? Ko će mi kazati? Ko je rekao? Allahovim riječima. Doviš sebi Allahovim riječima. Znate koja je to, braću, blagodat? Da ti sebi doviš nečim što je Allah azzawajalla kazao. Njegovim riječima. Pa to je neopisivo. Ta vrijednost se ne može procijeniti ničim. Uputi nas na pravi put. Kaže poslanica u svemu hadisu, koga je dobrim ocjenio šejh Albani, kaže... Lejse šejun akrame ala Allahi mine dua. Nije kod Allaha ništa priznatije, prihvaćenije od dove. Najbolje, najčasnije što može biti kod Allaha jeste dova. Jer je dova ibadet uzvišenom Allahu azze ođel. Tirmizi bilježi od imama, sa dobre mace pravoslavca, od Nu'mana ibn Bešira, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, et dua huvel ibadet. Dova je ibadet. Dova je ibadet. Ima da je dova srž ibadeta. Ali taj hadis daif. Ispravan hadis je dova je ibadet. Potom je poručio poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzvišenog Allaha azzawajal, ud'uni estajib lekum, innel ladhina yastakbiruna an ibadeti se yedhuluna jahenneme dahili. Tako kaže uzvišeni Allah azzawajal u suri Kafir. Kaže, zovite me, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Oni koji su mi, koji se uzohole u ibadetu, neće da mi budu pokorni, kaže, sigurno će poniženi ući u džehennem. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je dova ibadet, potom kaže, dovite me, ja ću vam se odazvati. Oni koji budu, znači, nemarni prema ibadetu. A šta je ovdje ibadet? Pa ibadet dova. I zato nije dozvoljeno uvoditi dove, nekakve i davati im imena posebna, dova ova, dova ona, i davati imena tim dovama, ti dovi kako želiš, u kom vremenu, a ne za posebne situacije, posebne dove i da im daješ imena. Znači, to je vidi badeta i to čovjek ne smije, znači, uvoditi. I došao od isko Tirmizije da je poslanik sa osrame rekao, mel nem jes elillah jagudav alej. Ko Allaha ne dovi, Allah se ljuti, Allah će se rasrtiti. Jer, braćo, kada čovjek ne dovi Allahu, on iskazuje time da nema nikakvu ovisnost o svome gospodaru.
nego tom dobom pokazuje koliko je sićušan i koliko je mal i dovi sve. I ashabi su tražili, Džabir kaže, tražimo od Allaha da seždi sob za hranu. Sve. Da tražimo od moga gospodara, te barake, od teba. Kaže El-Fudaj ibn Ijal da je Siratul Mustaqim, ovdje pravi put, kaže, to je put hađa. Put hađa. A kaže Muhammed ibn Hanefija, kaže, ihdine Siratul Mustaqim, kaže, to je Allahova vjera kod koje neće primiti druge na sudnjem danu. I ovo je tumačenje bolje. Jer je prvo tumačenje posebno, a ovo je opće. Opće tumačenje, to je Allahova vjera. U šta ulazi, šta? I hađ. U šta ulazi hađ. Kaže Asim al-Ahwal, pitao sam Abu Ali, šta znači riječi Siratul Mustaqim, pravi put? Kaže, to je put Muhammeda, s.a.v., Ebu Bekra i Omer. Poslanik Ebu Bekra i Omer, to je njegov put. Kaže Asim al-Ahwal, pa sam otišao kod Hasana al-Basrija, pa sam mu rekao, kaže, rekao je tako Ebu Ali, da je to put poslanika Ebu Bekra. Pa je Hasan al-Basri rekao, kaže, sada kao na sajt. Kaže, istinu je rekao, kaže, i lijepo mi je savjet uputio. To je tako. Upravo je tako. Vjera, ono što nije znao Ebu Bekr i Omer, i ono što nije znali učesnici Bedra, i ono što nije znali ljudi, koji, ashabi koji znali prisevu poslaniku, sam po drvetom, i deseterica obradani džernetom, ali ne može biti od Allahove vjere nikako. Ne može biti od Allahove vjere. To je vjera koja mu uzvišenja Allah zavlja. I zato je slijedjenje tih prvih generacija u razumijevanju vjere obaveze ljudi. Možda će neko kazati, dobro, je li neko nepogrešio? Je li nepogrešio Ebu Bekra, Omer, Osman, Alija, Muavija, neko od Ashaba, Tabina? Nije niko nepogrešio. I mi kažemo, moramo slijediti šta? Slijedimo koga? Pogrešio ili pogrešio? Pogrešio. Vidiš da ne moraš slijediti prve generacije. Imaš Kur'an, imaš sunnet, radiš po njemu, ti si muftija. Jam. Šta da vam neko tako kaže? Ova desna strana. Šta mislite? Ajde, reci. Ne znam, ono što mi sad nam to može citirom, ajde, Allah je zadovoljan. Najprvim, fino, lijepo, tačno, toga se nalazimo. Allah je zadovoljan na njima, oni su takvi, ali su pogrešili. Zašto onda pozivamo u sleđenje njih kad su oni pogrešili? To su najbolji vjerni. To su najbolji vjerni. Jeste, Ebu Bekra i Omara, u redu. Sledite dvojice posle mene, ali su, hoćemo da izbijemo ovu šubhu, ljudi su pogrešili. Zašto ja moram slijediti nekoga koje može napraviti grešku? Reci. Ti si pokucao na vrata. Najmanje grešaka. Treba jedan bokser da to otvori, molim? Najmanje grešaka kod njih. Braću, mi kad kažemo, slušaj, mi kad kažemo slijedimo prve generacije, mi ne slijedimo jedinke, slijedimo menheđ u razumijevanju vjere. Put, stazu, trasiranu išlju. Jedan sa te staze malo skrenuo pa se vratio. To ne smeta. Drugi skrenuo malo pa se vratio. Staza je trasirana ravna i mi slijedimo menheđ u razumijevanju vjere, a to je pozivanje na Kur'an i pozivanje na sunnet i pozivanje na praksu tih koji su prisutovali, jel tako, spuštanje opere. Pa ne pozivam pozivanje slijedjenje jedinki, nego menheđ kao menheđ. I zato kažemo ashabi, slijedjenje ashaba. No, međutim, ako je neko da ashaba napravio prestup i uradiš ti isti prestup i pozoveš se na ashaba, može tako? Ti slijediš menheđ u razumijevanju vjere i to ti je dovoljno. Jer je njihovo razumijevanje bilo, kako kaže uzvišeni Allah, najbolje se razumije na Kur'an, najbolje se razumije na sunnet i najbolje se to u praksu provjeri. Pa mi slijedimo, znači, taj put i taj menedžer, ne slijedimo jedinu. Pa kad ti neko dođe s takvom šupom, onda to slušiš, miniraš to, da stavimo. Jesi. Dobro. Je li meni dozvoljeno da ja tražim dovu od drugoga? Ovdje se kaže, ihdine siratul mustaqim, uputi nas. Znači, ja dovim bratu muslimanu. Je li meni šerijatski dozvoljeno da ja tražim od nekoga da dovi meni? Jesu živo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, Rabbena ukfir lena wa li ihvanina alladine sebequna bil iman, wa la teđal fi kulubina ghillan lilladine amenu,
Rabbana innaka raufur rahim. A oni koji dolaze nakon njih govore: Gospodaru naš, oprosti nama i braće našoj koji su nas u imanu pretekli. I nemoj u našim prsima nimalo zlobe učiniti prema onima koji vjeruju. Ti si taj koji si blag i koji si, koji mnogo praštaš. Pa je ovdje dobro. I gdje na sirat al-mustaqim je šta? Dobro. Međutim, imamo od selefa nešto što ukazuje suprotno tome. Zabilježi imam Taberi u svome dijelu Tehzibul Athar. Dijelo koje je jedan dio njega izgubljen. Do sada je štampano 6 tomova od tog dijela, a ima jedan dio koji je izgubljen. U tom izgubljenom dijelu on to bilježi. Kako znamo ako je izgubljen? Prenio to imam Šaltibi od njega. Imam Šaltibi, to prenio imam Taberi. Da je čovjek došao Omeru i kaže mu, Omere kaže do ime, a mu kaže Omer, la umele. La umele, kaže, majke ne imao. Kaže, nisam poslanik. Ja, ljudi, lekcije od Omera. Kaže, nisam poslanik. Drugi je čovjek došao, Huzeif, isto Taberi bilježi, došao je Huzeif pa mu kaže, Huzeife, kaže, dovi mu. Kaže mu, Huzeife, dovi sam sebi. Kaže, ovaj će otići kući svojim ženama i kazati, kaže, meni je danas Huzeife dovio. Ode ženama i pohvali se kod kuće, kako mu je šta dovio. Kaže, dovi sam sebi, nisam poslanik. Oni nisu htjeli ovim braćom da zabrane da čovjek musliman dovi muslimanu, nego je taj koji je došao, on vidi u tome koji mu dovi nešto veliko. Ja sam Allahov rob, sićušnik koji ti ništa više, ako mi se Allah ne smiluje, nema me. To mu hoće Omer kazati. Pa što si došao mene, što sam ruke, ne digneš Allahu, te bar htjela i ne doviš. Došao je čovjek ta usu, pa mu kaže, dovi mi, pa mu kaže ta us, أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُ الْخُلَفَاءَ الْأَرْضَ إِلَٰهًا مَعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Kaže mu Taus, kaže, onaj koji se nevoljniku odaziva kada ga pozove i otklanja nedaću, i on je taj koji vas na zemlji smjenjuje, da li pored Allaha drugog Boga ima kako malo pouku primate? Znači, kaže, što si meni došao? Onaj odaziva ti se koji ti ne volju otkoli. A što si meni došao? Kaže, dovi samome, dovi samome. Pa je ovo lekcija od njih, znači šta, da? Da dove ljudi samome se, da se ne ostaneš na dovu nijakoga. Jer niko ne može za tebe biti iskren kao ti sam za sebe. Da kažeš čovjeku, umirem od bolova. Nisam mogao pojmiti da čovjek takve bolove može. Dovi Allah, molim Allah da te izleči. I ode svojim putom. Molim, mehanička dova. Ali ti dovi šta? Dovi za sebe. I naš ako se čovjek oslanja na to koji mu dovi i vidi ga velikim i e onda je to, onda ti belaje onda rastu. Onda ima tovar nekakvi belaje. Jer šta je ovdje, kaže Uzeife Omer? Pazite, dersa od ashaba. Njihovo razumijevanje vjere. Kaže, nisam poslanik. Ta dova koju hoćeš, nju ima samo ko? On ima tu dobu posebnu koja je poslanika doba da se prima i da, to je drugo. A ja nisam poslanik, dovi samo me, dovi samo me. Pa ispravno da je čovjeku dozvoljeno da dovi, ovaj drugom, međutim, ne smije ga, ovaj ga ne smije smatrati, da tako, reći, ili tebe neko samo zaustavljati, dovi mi, onda ti praži, ono, možda ovi ljudi stvarno možda primijeti nešto primjeri što ja ne znam o sebi. Tako. I onda sebe umisli da on, to bi bilo zabranjeno. I dozvoljeno čovjek da dovi svojim djelima. Dobro si djelo, vi znate da su trojica bili zatvoreni u pećini, tako? Pa su dobili svako nečim dok nije Allah otvorio pećinu. Ibn Hibar bilježi u svome sahihu da su dva dvojica, da se ljudi razbježali oko Ejuba, alaih selam, kada je razbolio se. I ostala su samo dvojica njegovih rana pored njega. Pa je jedan jednoga dana nije mogao strpiti, pa rekao me drugom šaprom, kaže, mora da je Ejub nešto veliko uradio. On je, kaže, Allah zgriješio, samo Allah zna šta je uradio. Dok Allah, 18 godina, kaže, on je takav, bolestan. Naravno, bolest kakva je bila, to nije pojašeno hadisima, ne zna se, bolestan je bio, a ono što se navodi o Ejub, ali sram, da se je njegovo tijelo raspadalo i da je ušćulo se tijelo, ovaj neprijatelj miris izlazio, da su ljudi bježali, a to ništa nije potvrđeno. To sve i sa ilijatijom kojima
znači ovaj, ne govorim Kur'an i Sunnet, kose se sa onim na čemu su bili poslanici. Allah nije slao poslanike da bježe od njih, nego su poslanici bili najljepšeg izgleda, a mogli su biti iskušani bolešću, siromaštvom, umiranjem porodice, članova porodice i tako dalje, to nije bilo sporno. Pa je ovaj nije mogao zdržati, pa je otišao do Ejuba, ali se nam pomo rekao, kaže, tako je on rekao. Kaže, Ejub, ali se nam kaže, onaj kaže, ne znam u čemu priča, ne znam to što govori, ja o tome ne znam ništa. Kaže, osim što sam ja, kaže, kada bi god prolazio pored dvojice ljudi i vidio da se svađaju, i ovaj govori, Allaha mi ću, ovaj govori, Allaha mi nećeš, Allaha mi hoću, pa sad jedan mora prekršiti zakletku, kaže, ja odem i iskupim za oba dvojicu, kaže, da ne bi se griješio. On je čuo dvojicu, Allahi hoćeš, Allahi neću. Neko mora se iskupiti. A on iskupi za oba dvojicu, kaže, da ne bi bil griješio. I u Balislam ovim šta htio? Da se Allahu približi preko svog šta? Pa ga Allah izliječio. Pa je bio ljepši nego što je bio. Pa je čovjek dozvoljeno da dobije Allahu svojim dobrim djelom. Djelo koje znaš da si ga iskreno da je Allaha učinio, dobije Allahu tim svojim djelom. A naravno, ovdje braću koji postavili pitanje, da kažemo, neka svako sebi odgovori. Uzmi sebi zadnji mjesec dana. Kad si uradio djelo za koje si siguran da je radi Allaha i da bi smio Allaha sresti tim djelom. Znači, odgovor ne treba meni. Ni moj vama, ni vaš meni. Uzmi ga sebi sam, odgovori samome sebi večeras. Koje si to djelo uradio, kažeš, jeste radi Allaha i nema tu primjese nimalo po pitanju ljudi i nikoga i to je djelo bilo čisto radi gospodara. Naravno, čovjek ne treba da uzme, braće, ovo za običaj. Ovo je kodara pa običaj. Kodara pa je kad dok se sretnu, kaže, dovi mi. Kad se rastaju, dovi mi, dovi mi. Ne treba tako. To da čovjek nekad radi potrebe, kaže nekome, dovi mi, neće smijetiti. Međutim, da to bude običaj. Jesmo li pogovorili, dovi mi, dovi mi, dovi mi. Dovi mi, dovi ti meni. Nije to bio sunet Selefa. Nije nikada Ebu Bekr, Omara, kad se rastajali. A no što su bili skupa. Ebu Bekr, dovi mi ti meni, Omara. Nisu tako govorili. Pa ono što Selef nije radio, nije o tome da je bio hajr, oni bi nas pretekli definitivno. Ihdine sirata l-mustaqim. Znači, pravi put je put koji nema, nije krivudav, ravan, znači jasan put koji vodi do gospodara za ođeru. وَاَنَّ هَذَا سِرَاتِ مُسْتَقِيمًا فَتَّبِيُوهُ. I doista ovo je moj pravi put, pa ga slijedite. Pa je nama pravi put pojašnjen. Pravi put je pojašnjen. Poslanik sa osvrnjena dan kada je bio na Mirađu, da, ponuđene su mu dvije posude vode kako Buharija bilježe u svome sahihu. Dvije posude pića. U jednom je bilo vino, u jednoj posudi vino, u drugoj mlijeku. Pa je poslanik sam uzeo mlijeku i napio se. Pa mu je rečeno, kaže, odabrao si fitru. Da si popio vino, kaže, tvoj bi umet zalutao. Pa je poslanik sam sam udario temelje tom putu, odabrao, znači, pravi put, odabrao fitru i to je trasirana staza, znači, koja postoji, to je taj siratul mustaqim. I onda nakon toga čovjek zalutao. Budeš kaderija, budeš murđija, budeš šija, budeš haridžija, ovaj, budeš onaj. To je čudno, da čovjek može zalutati sa pravoga puta nakon što vidi, jeli, nakon što vidi hak i što vidi istinu. Allah sačuva zapravo. Sirat al-ladhina an'amta alayhim. Put onih kojima svoje blagodati darao. Ovo put je isti onaj put koji je spomenut ranije. Uputila sa pravi put, put onih. Pa je to taj isti put, znači po drugi put se, jeli, spominje. Neki učenjaci kažu da je to drugi put koji je ovaj, drugi put koji je put spoznaje gospodara za ođel i propisa i slično tome. Međutim, ovaj, prije da će biti da se radi o istom putu, znači koji je prije toga spomenuo, znači da se ponovo ponavlja. I mi tražimo da nas uzvišeni Allah uputi na pravi put, ne gledajući koliko taj pravi put ima sledbenika. Nije po broju. Koliko ljudi slijedi pravi put i koliko mi smo najbrojniji i mi smo, niste najispravniji ako ste najbrojniji.
Većina ljudi na zemlji, oma ekteru nasi voleo harasta bi mu'minin. Većina ljudi, koliko god ti se trudio, neće biti vjernici. Znači, nevjerstvo je najbolji put, jer je najbrojniji. Nikako. Ne smije čovjeka obmanuti količina, odnosno mnoštvo ljudi koji slijede jedan put, niti da ga odvrate od pravog puta to što ga jedinke slijede, ne jedinke. Hoće kazati mali broj ljudi, definitivno neće jedinke biti samo pravo. Pa čovjek dobi, znači, gospodaru da ga uputi na pravi put i da istraje, znači, na tom putu. Jel, braćo, ovdje ima jedna bitna stvar. Ne razumijem. A to je da pravi put, on je snaga sam po sebi. Pazite dobro. Pravi put, on je snaga sam po sebi. Dok je batil krivi put stamputica, ona je jaka onoliko koliko su jaki njeni sljedbenici. Znači, hak. Islam je jak, kad niko na islamu bio ne bi. Niko ne bi slijedio islam, ništa. Islam je jak, ponosan, ovaj svjetlo dunjalu, kako da niko ne bi bio na njenom tom putu. I istina je tako. A batil je jak dok ima puno sljedbenika koji ga promovišu, koji ga podržavaju, dok oni kleknu, kleknu i batil. Islam nije tako. Koliko su puta muslimani kroz generaciju kleknuli? Islam kleknuo? Nikad. Neće nikad ni kleknuo. U sudnjeg dana. Nikad. Jer je hak jak sam po sebi zato što je istina i to je njegova snaga. A batil biva jak onoliko koliko su jaki, znači, jeli, njegovi sledbenici. I zato ova dava, kad kažem ova dava, mislim na davu Ehlu Sunneta vel Džemata, je jedina dava na zemlji koja samu sebe hrani i samu sebe stimuliše i ne treba nikakvih stimulansa sa strane. Bilo koja dava mora imati druge stimulanse. Koje stimulanse? Ako budeš sa nama, to bit ćeš radno mjesto. Ali moraš to i to. Dođi sa nama, šta treba, sve ćemo za vašu školu dati, ali da vas mi pošaljemo na jedan izlet u Teheran. Mi ćemo mu raditi to i to. To je dava koja treba špricu sa strane, stimulans da je razvije, jer će... Tako, ne može. Jedino dava Ehlu Sunneta od džemata ne treba nikakve pomoći sa strane, nego samu sebe hrani, toliko je jaka i čovjek kada dolazi na pijacu, gdje je izložena roba, mislimo na ovu robu, i on prilazi i kaže tamo kad prilazi, a slijep ne vidi nikako. Kaže, vodite me tamo, kaže, pravo ome stolu, ja osjećam da je tamo nešto lijepo. I dođe, uzme što mu treba sa stola i ode, ne okriće se nigdje više. To je dava, braćo, Ehlu Sunneta vel Džemata. Kad kažem Ehlu Sunneta, da im neko pomislio, dava je ono što priča ovaj ili onaj. Može sam čovjek, svako je čovjek, svaku grešku može napraviti, svako pogriješiti može. Mi govorimo o menheđu svatanja i razumijevanja vjere, a to je menheđ Ehlu Sunneta vel Džemata. I zato je čovjeku blagodat to što si ti, pored toga što si musliman, da si sledbenik Ehlu Sunneta vel Džemata, jer koliko se ljudi pripisuje islamu, a najdeni su od prakse prvih generacija, i a još prije toga od prakse poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Na put onih kojima si svoje blagodati darovao. U fesiri se razilaze ko su ti kojima Allah svoje blagodati darovao. Većina njih to tefsiri ajetom u kome uzvišeni Allah kaže: "Omen yuti'i Allaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina wasiddiqina washuhada'i wassalihina wa hasuna ulaika rafiq." Onaj ko je pokoran Allahu i njegovom poslaniku, to su oni kojima Allah njihov svoje blagodati darovao. Od vjerovjesnika, iskrenih šehida i dobrih, a divni su oni društvo. Pa je to tefsir, znači šta? Prethodno spomenuto. To je tefsir prethodno spomenuto. Znači da se odnose na put onih kojima si blagodati darovao, znači to su put poslanika i iskrenih, dobrih i šehida. To je to. Nema bolje od tih. Vjerovjesnici, iskreni, šehidi i bogobojazni. Pa čovjek traži, znači, put najbolji. Traži put, šta?
bolji. Ima ovdje i drugi tu, ali sve se vraća, sad se pase šta u ovaj kalup. Pa nema potrebe da ispomenu. U in puti uhu te, te du. A ako ga budete slijedili, vi ćete biti na uput. Te, te du, i daje. Evo, rješenje u Kur'anu. Ako ga budete slijedili, vi ste na uput. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fe tebi yuhibbukum. To je dokaz, to je mjerilo. To je znači vaga na osnovu koje čovjek da tako sudi da li je na uputu ili nije, nije na uputu. Jer svaki postupak braća poslanika za osrednje. Svaka njegova riječ. Prije toga naravno Kur'an kao Kur'an, Allahov govor, to definitivno. Imaju svoje značenje. Nosi poruke. Udara temelje, znači, u jednom društvu, u svim sferama njegovog života. Samo je stvar što mi riječi poslanika, znači ne razumijemo. I nećemo ponekad da slušamo one koje razumiju, a to su velikani od islamskih učenjaka. Vidite, poslanik, znači na hađu došao u hadisu Džabira, da je tavafio oko Kjabe, jašući. I između Safe i Merve, jašući. Dobro. Poslanik sam mogao tavafiti. Zašto je poslanik tavafio na deva? Kažu neki učenjaci. Kad tavafi na devi oko Kjabe, je li čovjek svojim stopalima dotakao onu površinu koju se tavafi na devi? Nije. Pa nije. Omerove noge nisu dospjevali u zemlje. Evo redu. Sa deve, visoko. Tako i na saju. Nisu noge dospjevale do čega? Do patosa. Ulema iz toga izvlači zaključak da se može napraviti još nekoliko spratova i da se gore tavafi. Kako poslanik svojim stopalima nije doticao šta? Zemlju. Tako ne najgore što tavafi ne dotiče. A ako skažeš povezan je sa devom do zemlje i ja sam povezan sa stubovima i sa građevima. I napravim se treći stup. Iz postupka poslanika sa osvijem vade, znači nešto što nakon toga dođu ljudi stanu, smijemo li mi napraviti još jedan gore sprat? Ma smijemo za namaz, a smijemo li za tavaf? Smijet za tavaf, evo vam dokaz, i za dise to može zatočiti. Tako svaki pokret, svaki postupak, svaka riječ, sve od poslanika za što je došlo, u smislu šerijata, nosi u sebi poruke i poruke. I onda ljudi zalutaju. Pa zalutali ste zato što želite zalutati ili niste se trudili da budete na uputi. U ovom ajetu ihdine sirata al-mustaqim je dokaz i odgovor kaderijama i motezilama i imamijama, šijama, imamijama, snašerijama, koji kažu da je čovjekova želja i volja dovoljni da može uraditi određeno djelo. Bilo se radi o pokornosti ili nepokornosti. Tvoja želja ili volja su dovoljni i ti to možeš uraditi bez toga, bez da uzvišen Allah, a zaođer to ima i kako budilo da to dozvoli ili da ti zabrani. Što je neispravno, naravno. Ako je to tako, zašto onda kažeš ihdine sirata al-mustaqim, uputio se pravi put? Ako je to tako da možeš ti bez Allaha, što onda govoriš uputio se pravi put? Pa ja mogu Allah, Gospoda, biti na uputi i bez tvoje volje. I adr bil lahi, kakve su to riječi ružne i kako one odudaraju od ciljeva šerijata i kako odudaraju, znači, od ispravnog vjerovanja. Pa čovjek dok traži, znači, uput od Allaha, znači, ne može biti na uputi osim Allahom voljom i njegovom dozvolom i našto ako to ponavljamo više puta u jednom danu. Isto tako, ako možeš nešto bez Allaha, što da Allahu dižeš ruke kada si u nevolji? Ako možeš tu ti ne uđe otkloniti bez Allaha, što diriš Allah u ruke u nebo? Pa je to batil, uzvišeni Allah stvara, znači, djela ljudi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah vas stvorio ono što radite. Imam Buhari napisao djelo. Khalqu af'al al-ibad. Stvaranje ljudskih djela. I napisao je to jedan tom, jer to me napisao sad je štampan sa valorizacijom na preko 700 stranica. Rahimahullahu ta'ala. Pa mi kako sirat al-ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wal-dallin, put onih kojima svoje blagodat darovao, a ne put onih na koje se rasrdio i koji su zalutali.
Pa mi kako uzvišenog, od uzvišenog Allaha tražimo da nas učvrsti na pravom putu, tako od njega tražimo da nas sačuva zablude. Da ne budemo na putu oni na koji se Allah rasrdi, niti na oni koji su zalutali. Znači, pa tražimo od uzvišenog Allaha, znači da nas sačuva tog zla. Rabbena la tuzigh kulubena ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Nemoj naša srca na stramputicu odvesti nakon što se nas pravi put uputio. Pazite, čovjek upućen i nakon toga doviš Allahu da istraješ o tom putu. I nemoj misliti to što si upućen, što ti Allah dao ti moći i teufika i snage da ti da mu budeš pokoran, da je to tvoje nešto, da je to neka velika zasluga tvoja. To je Allahova dobrota prema tebi. I čuvaj se dobro, da isto tako te Allah ne kazni pa da ti uzme tu dobrotu. A to je, čovjek može to upati svojom umišljenošću, da je on neko, da je nešto i tako, i tako i dalje. Mimo puta, oni na koji se rasrdio i na koji su zalutali. Većina učenjaka kažu da su oni koji, na koji se Allah rasrdio, da su to Jevreji. A da su zalutali, da su to kršćani. I to je došlo u hadisu Adija ibn Hatima, koji ima više različitih puteva i koji je shodno tim putevima jak. A tako ga bilježi imam Ebu Davuda Tajalisi, bilježi ga ovaj, Tirmizi i drugi od poslanika. I uzvišenje Allah kaže za Jevrije, kaže Oba ubi gadabi min Allah. I tada je palo na njih, Allahova sržba je pala na njih. I kaže za njih, pogadiv Allahu aleyhim, i Allah se na njih nasrdio. To se podupire šta? Ovo znači. A kaže za kršćane, kad dallu min kablu, wa dallu kethiren, wa dallu an seva i sebi. Kaže, oni su prije toga u zabludi bili, i mnoge u zabludu odveli, i oni su krenuli sa pravog puta. Pa to podržava ovaj tefsir koga smo šta spomenuli. Imamo mišljenje da su oni na koje se Allah rasrdio, da su to mušrici. A da su oni koji su zalutali, da su to munafici. Imamo i mišljenje čak da je oni na koje se Allah rasrdio, oni koji su rekli da se sura ne uči ova u namazu. Da je obavezno da se uči. A imamo da su zalutali oni koji ne traže bereket ove sure. Međutim, ovo je mišljenje batil. Onda bi značilo da će ulema koja je kazala da nije obavezno uči suru, da se Allah ne rasrdio. To je batil. To je mišljenje, znači, možemo slobodno kaže da nema nikakve vrijednosti, jer nema ništa što ukazuje na to. Imamo i mišljenje da su oni na koje se Allah rasrdio, oni koji slijede novotarije. A oni koji su zalutali, da su oni koji ne slijede sunnet. I to bi moglo proći pod razno. Međutim, tefsir poslanika je šta? Salao sada neki su. Ako je poslanik nešto protefsirio, to je to. Sve što se uklapa u taj tefsir, sve što se ne uklapa, ne može mu se dati vrijednost posebna, možda može ulaziti u nekakvo opće značenje toga, ali ono što je poslanik sam protiv Sirio, to ostaje i to je, znači, to je kruna svega, jer riječi poslanika sam osam su najbitniji. Sura Al-Fatiha. Zaključak ove sure jeste da su njene pouke mnogobrojne, da je ovo jedna veličanstvena sura, međutim, sura koja se kad bi joj smijeli dati novo ime, nazvali bi jednim novim imenom. A ne smijeli. Da tako smo kazali da su sure, nazivi sura su te u pifi. Ne može čovjek nazivati sur kako želi. A kada bi smio je nazvati, onda bi je nazvao El Mazlume. Sura koja je veliki zulum učin. Tako bi joj dal novo ime. A ne smijemo, u redu. Sura koja je veliki zulum učin. Učin je veliki zulum zato što ljudi ne poznaju njena značenja, ne poznaju stvarnost ove sure, uči je cijeli život, možda nikada nije poslušao šta znači ta sura i šta nosi i kakve poruke ima, a stalno je ponavljao. Pa je zulum učinio sebi, to je sur. Učimo tu suru u situacijama i prilikama, znači kada nije osuneta da se uči, a u njoj govorimo ihdine sirata mustaqim, uputi nas na pravi put. Učimo suru, mejitu, učimo na kaburu, učimo kada se kupuje, kada se prodaje. Arapi uče kada kupuju i kada prodaju. Kada je vjenčanje posebno, dođe čovjek da prosi mladu i ako prouče fatihu, ala bereke, to je to. Mlada je tu i završeno je. Bitno je da je fatiha proučena. A ako se sve fatiha ne prouči, sve je to hafifno. Može uvijek biti da ne bude ništa od toga.
Tu ništa Allah o tome ni, ništa. Ni za mejta, ni za ovoga. Jer mi u Fatihi kažemo, uputi nas na pravi put. A pravi put je put poslanika sa Ebu Bekra i Omara. A oni to nisu radili. Oni nisu učili, znači, Fatihu kada bi kupovali, kada bi prodavali i kada bi trgovali ili ženili sreć o tome. To nije bio, znači, put. To nije bio put odabrani. Ili ljudi, je li tako, okači sebi Musaf u auto. Nikad Musaf nije otvorio. Ne zna ni koliko sura ima, ni koliko stranica ima. Ne zna ništa. Otvorimo ili Mihal i Musaf. Super, on otvori Musaf, neće se trastiti. Ali on je okačio to da to, šta, da njega čuva. Ti živite vaš rad, potom poslanik kaže u hadisu, ihfazillah, jahfaz, čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. To jeste, čuvaj Allahove granice, čuvaj taj Kur'an, ne okačena, čuvaj ga u svome srcu, radi po njemu, Allah će te čuvati, živi bio. Ali ljudi ponekad ostave taj praktični dio, onda se uhvate za taj, za tu nekakvu simboliku, koja bi negdje možda podrazno tamo mogla proći, kad sve ispuniš, pa da to uradiš, možda bi ti mogli progledati kroz prste. Ali ovako da to bude, da to zamijeni osnovu i da to nadomesti sve što ćeš kupiti jedan čilim u džamiju ili okrašiti mushaf u džamiju. Ne može to zamijeniti, znači, teuhid i vjerovanje u Allaha azzawajal i praktikovanje njegovih propisa. Pa, ko shvati Fatihu i primjeni u svome životu, on je shvatio osnovu Islama i on će doći do stepena ihsana. A ihsan je najveći oblik čega? Iman. To definitivno. Doći do, znači, stepena ihsana, jer je Fatiha, znači, takav je njen sadržaj i ne može, braćo moja, odnos između roba i njegovog gospodara biti dobar i ispravan i čvrst, osim ako čovjek shvati suru Al-Fatiha i praktično je primjenu životu. To je srž vjere, srž vjerovanja čovjeku. Pa je ovu suru shvatiti, razumjeti njene poruke, biti prisutan kada je učiš i znati njena značenja, to je blagodat koja je neprecjenjiva. Ovo što smo spomenuli bilo nešto ukratko o suri Fatiha, iako bi se o tome sigurno moglo jako puno pričati. Međutim, pošto smo mi uzeli za pravilo da nećemo puno zastajati na ajetima, možda smo malo duže ostali na suri Fatiha zbog njene bitnosti, ali nakon toga ćemo kasnije malo, znači, ići brže pojašnjavati ono što je najbitnije, da se ne bi zadržavali, znači, to zbog vas znam, je postalo dosadno. Protivno, moglo bi se o tome, znači, puno pričati. Pa je nakon toga na redu bi iznela i dala suratul Bekara, to mi ćemo početi narednog puta, možda sa odlikama nešto ove sure i odmah sa prvim, znači, ajetima. Allahu Teala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allah.